Udruženje penzionera Obrenovac obeležilo je 50 godina postojanja. Zvanično, ova organizacija osnovana je 1973. a registrovana 2005. godine, sa ciljem da finansijski pomogne najugroženijim članovima. U poslednjih 5 decenija stalno su rasli i razvijali se, ali su zadržali primarni cilj. Samo tokom 2022. godine više od 900 penzionera iskoristilo je mogućnost da uzme pozajmicu, a do maja 2023. za finansijsku pomoć obratila su se 293 člana. Pola veka postojanja obeležili su u prostorijama kluba Udruženja penzionera. Povodom naše danas proslave 50 godina postojanja Udruženja penzionera opštinskog Obrenovac, odalaze se gosti svi, znači grad Beograd, opština Obrenovac, saradnici naši kao i naši predstavnici mesnih odbora. Od naših 14.470 ukupnih penzionera opštine Obrenovac, mi imamo oko 4.500 članova, to je na Fondu solidarnosti, koji plaćaju mesečno 1-3%. To služi da bi mogli da dajemo pozajmice svakog meseca, isplatimo oko 5 miliona pozajmica. Ja mislim da penzioneri iz dana u dan osjećaju boljitak. Ovom prilikom uručene su zahvalnice pojedincima i organizacijama koje su uvek uz najstarije sugrađane. Udruženje penzionera deo je krovne organizacije Saveza penzionera Srbije, sa kojim ima odličnu saradnju. Udruženje penzionera opštine Obrenovac je jedno od agilnih udruženja koje okuplja glavninu penzionera koji žive na području opštine. I oni su zaista mereno prema stepenu aktivnosti koje ispoljavaju i na nivou grada Beograda i šire, zaista spadaju u sam vrh. Naravno da uspehe kada merimo i te rezultate kada sagledavamo, mi to sagledavamo na osnovu nekih naših parametara koji se tiču koje meri ovo udruženje ostvaruje svoju misiju. A šta je misija? Misija je znači pomoć u materijalnom poboljšanju korisnika penzija i sve one aktivnosti koje spadaju u korpus poboljšanja društvenog standarda. Obrenovac će krajem narednog meseca biti domaćin gradske manifestacije koja okuplja veliki broj penzionera. To je olimpijada sporta, zdravlja i kulture trećeg doba Srbije. Odnosi se znači na sve opštinske organizacije i udruženja na nivou grada Beograda, a Beograd je veoma značajan entitet jer on ima u ovom trenutku negde blizu 400.000 penzionera. Tako da za mesec dana nadam se da će i lokalna samouprava sa svoje strane participirati u obezbeđivanju i dati tu logističku infrastrukturnu podršku. Očekujemo da Obrenovac za mesec dana bude domaćin svih tih predstavnika sa područja grada Beograda. Velika čast i poštovanje biti pozvan na jednu ovako veliku proslavu, tačnije na 50 godina postojanja udruženja penzionera opštine Obrenovac. Moram naglasiti samo da opština Obrenovac je uzela aktivno učešće sa udruženjem penzionera Obrenovac i svakodnevno je sa njima u kontaktu i saradnji sa svim potrebnim stvarima. Također moram reći da opština Obrenovac ispred svega organizuje izlete penzionerima sa teritorije opštine Obrenovac, čime mi, da kažem, uzimamo to aktivno učešće u svakodnevnom životu naših penzionera i trudimo se da im bude još lepše. Također moram naglasiti da i 29. juna za vreme te, da kažem, olimpijade koja će se održati u opštini Obrenovac, opština će uzeti aktivno učešće u svemu tome. Olimpijada sporta, zdravlja i kulture trećeg doba u Obrenovcu će biti organizovana 29. juna.